Dobar dan, moje ime je Irina Damjanović i danas pričamo o škakljivoj temi sistema organa za razmnožavanje. Ovde vidimo gde je lociran kod muškarca i žene, od čega se sastoji i kako izgleda iznutra u kombinaciji sa ostalim unutrašnjim organima, ali njegova uloga je pre svega produženje vrste, odnosno stvaranje i rađanje potomstva. Kako to izvode organi za razmnožavanje? Tako što stvaraju spermatozoide, odnosno jajne ćelije, to jest polne ćelije koje se nazivaju gameti. Znači, ova slika spermatozoide jajne ćelije jeste jedna elektronska mikrografija, znači mikrografija urađena pod elektronskim mikroskopom, samo malo drugačije, samo malo obojena da bi se bolje razlikovalo šta je šta. Osnovna uloga ovih polnih ćelija jeste da se nađu i da se spoje, odnosno oplode, što dovodi do bebe. Spermatozoidi i jajne ćelije su polne ćelije. Velika je razlika između njih. Muške polne ćelije su male, ženske polne ćelije su velike. Spermatozoidi se pokreću pomoću repa, jajne ćelije nemaju nikakvu organelu za kretanje i one nemaju, znači, ne mogu da se same pokreću. Spermatozoidi nemaju rezervnu hranu, jajne ćelije imaju rezerve hrane, najbolji primer je žumance u kokošijem, na primer jajetu. Spermatozoidi se proizvode u ogromnoj količini, znači to su milioni u pitanju. Pritom proizvodnja, stvaranje spermatozoida počinje u pubertetu, dok stvaranje jajnih ćelija je već završeno na rođenju bebe, ali one nisu zrele, njihovo sazrevanje počinje u pubertetu, odnosno sazrevanje dovršava se u pubertetu. Prvo ćemo se upoznati sa muškim polnim organima. Ono što je svima poznato jesu spoljašnji polni organi, odnosno genitalije, ali ono što je najvažnije u proizvodnji spermatozoida jesu semenici, odnosno testisi, koji su smešteni u mošnicama, odnosno ovim kožnim kesicama, koje se nalaze izvan praktično organizma, iz jednog vrlo dobrog i važnog razloga, a to je zato što za proizvodnju spermatozoida je potrebna temperatura koja je taman nešto niža od temperature tela, koja je omogućena upravo na ovakvom mestu. Dokaz za to jeste što se pri hladnom vremenu mošnice skupljaju i time privlače testise bliže telu i omogućavaju održavanje te temperature koja je potrebna za stvaranje spermatozoida. Napravljeni spermatozoidi idu dalje kroz semevode, odnosno kroz ove cevčice i kanaliće. Ovde ćemo bolje da vidimo od čega se sastoje. Znači, svaki semenik, odnosno svaki testis, sastoji se iz mnoštva kanalića. U tim kanalićima nalaze se ćelije koje prave spermatozoide. Ti spermatozoidi putuju kroz ove cevčice, dolaze do ove gužve cevčica, koju su posebno nazvali pasemenik, jer tu se dešava dozrevanje, odnosno sazrevanje spermatozoida. Kada se to dovrši, oni putuju dalje kroz semevode. To su isti, znači, ovi ovde semevodi. Da bi stvar bila jasnija, mislim da je važno da se to sve pogleda u odnosu na ostale unutrašnje organe. Pa sada vidimo, upoznali smo se sa semenikom, sa pasemenikom i sa semevodom, koji ovako dalje putuje iznad i iza bešike. Tu mu se priključuju dve žlezde, semena kesica i prostata, koje proizvode posebnu tečnost, koja mešajući se sa spermatozoidima postaje semena tečnost. Kao što vidite, ovde se nalazi bešika i izvodni kanal bešike, pa se zapravo kanal kroz koji putuje semena tečnost i kanal kroz koji putuje mokraća iz bešike ulivaju jedan zajednički kanal mokraćnu cev, odnosno uretra, i oni prolaze kroz penis, odnosno polni ud. Dakle, tuda se najčešće kroz isti kanal izlučuje mokraća, a povremeno semena tečnost. I ako pogledamo ovde, ovo što je lična kesa, to je u stvari presek debelog creva i ovde je analni otvor. Tako da možemo da reći da kod muškaraca postoji urogenitalni otvor, odnosno otvor za piškenje i izbacivanje semena, i analni otvor. Erekcija, to je pitanje koje deca uvek postavljaju, a to je da li u penisu postoji kost. Ne postoji, kao što možete vidjeti. Evo ovde presek, kako izgleda taj presek, ureter, odnosno mokraćna cev, oko koje se nalazi sunđerasto tkivo i još dodatnog sunđerastog tkiva, koje je sve prokrvljeno. Ta krv tokom polnog odnosa puni te sunđere i evo kako izgleda to sunđerasto tkivo napunjeno
krvlju i to je u stvari ono što dovodi do erekcije, prilikom koje penis se produžava i očvršćuje. Ženski polni organi, evo kako izgledaju, odnosno gde se nalaze, gledano s polja, gledano sa strane, ali ono što se smatralo jako važnim jeste da vidimo gde se nalaze u odnosu na ostale unutrašnje organe, isto kao i kod muškaraca, pa ćemo najprve primetiti da se ovde nalazi mokraćna vešika sa izvodnim kanalom i sa zadnje strane debelo crevo sa analnim otvorom. Između se nalazi otvor, polni otvor, i tu između su i ostali reproduktivni organi žene koje ćemo upoznati za koji sekund. Dakle, ako gledamo na dijagramu, imamo rupicu za piškenje, za kakenje i za rađanje beba. Prvi organ ženskog polnog sistema jeste jajnik, jer se u njemu proizvode jajne ćelije, stvaraju. One dalje putuju kroz fallopian tube, odnosno jajovod, isto i s jedne i sa druge strane, a zajedno se oba jajovoda ulivaju u matericu, koja je kao nekakav balon ili lopta, ali sastavljena od mišića. Znači, njen zid je od mišića, unutra je šupljina i ovde se sužava kao i svaki balon, i to se naziva grlić materice. To suženje je jako važno za vreme trudnoće, drži bebu da ne ispadne, vagina, odnosno rodnica, i već dolazimo do spoljašnjih genitalija, odnosno stidnice. Malo bolje ćemo se upoznati sa onim šta se dešava u jajniku. Evo ga jedan kao uvećani jajnik. Rekli smo da se bebe devojčice javljaju sa oformljenim jajnim ćelijama, ali kad dođe pubertet, te jajne ćelije počinju da sazrevaju, ali polako, određenim ritmom, jedna po jedna. I one sazrevaju tako što oko njih se formiraju nekakva kesica, neki folikul, koji im pomaže da obave ono što treba, i u tom sazrevanju, evo ovde vidimo, u jednom trenutku dolazi do pucanja te kesice i jajna ćelija ispada iz jajnika, i ulazi u jajovod. Ono što se dešava sa ostatkom te kesice jeste da ona počinje da luči hormone koji dalje regulišu šta će se dešavati u slučaju trudnoće i u slučaju ako ne dođe do trudnoće. Evo ovde jedne jajne ćelije, da vidimo koliko je ona složena i koliko je veća od spermatozoida. Dakle, evo je ovde jedna sazrela jajna ćelija, oslobođena iz jajnika, taj trenutak naziva se ovulacija. I sad ta jajna ćelija putuje, ovde može doći do oplođenja, susreta sa spermatozoidom i oplođena, i takva jajna ćelija se pričvršćuje na zid materice i počinje da raste beba. Zašto se pričvršćuje na zid materice? Zato što je on debeo, dosta prokrvljen. Čemu služi ta krv? Pa da hrani, kao što krv hrani naš organizam, tako hrani i bebin organizam dok je u telu majke. Na tom mestu se formira posteljica i od nje polazi pupčana vrpca, i to je ono što već znate da hrani bebu dok je u stomaku. A šta se dešava ako ne dođe do trudnoće, ako ne dođe do oplođenja? I dalje se materica sprema za trudnoću. Znači, osnovna uloga materice je da se priprema za trudnoću. Ona se priprema tako što njen zid zadebljava, sprema, snabdeva se krvlju. Ovde jedna jajna ćelija dozreva, došlo do ovulacije, ona je oslobođena iz jajnika, kreće niz jajovod, zid materice je sve deblji i sve deblji. Ovde je već potpuno spreman za oplođenu jajnu ćeliju i za početak trudnoće, međutim, do toga ne dolazi. Jajna ćelija se raspada, i zid materice kreće da se kruni, ljušti i dolazi do krvarenja. Odnosno, ceo ovaj proces naziva se menstrualni ciklus, a to krvarenje naziva se menstrualno krvarenje. Taj ciklus traje u proseku 28 dana, ali 21 do 30 dana je nešto što se smatra normalnim. I evo ovde još jedne šeme, odnosno jednog, onako, čini mi se, lepog prikaza, gde se vidi koliko je debeo zid materice pre menstruacije, odnosno onda kada je spreman za trudnoću, koliko je prokrvljen i koliko se to sve sljušti, odnosno nestane tokom menstruacije, da bi opet krenulo da deblja i da prokrvljava nakon menstruacije i da bude onako potpuno spremno u trenutku ovulacije da primi novu oplođenu jajnu ćeliju. Sve ovo se dešava tokom cijelog reproduktivnog života žene. Šta to znači? Reproduktivni život, to je onaj period u životu žene kada je ona sposobna, biološki gledano, ne pričamo o volji,
nego samo njenom organizmu koji je sposoban da rađa. To prestaje klimaksom, kada već žena je starija, jer dolazi do menopauze, odnosno dolazi do prestanka ovog menstrualnog ciklusa i ceo taj period promena, kada prestaje menstrualni ciklus, naziva se klimaks, kao što je i onaj kada počinje menstrualni ciklus, se naziva pubertet. To bi bilo to o organima za razmnožavanje, nadam se da je bilo korisno.